Svi žele da znaju kakvo je stanje Miljane Kulić nakon i povratka iz Turske i svi smo to ispratili i propratili. Prvo su se doktori kliničkog centra u Nišu borili za njen život, a odakle je 6. avgusta premještena u klinički centar u Beogradu po hitnom postupku. Ona se i sada tu nalazi pod budnim okom ljekara zbog mnogobrojnih komplikacija koje su uslijedile nakon što joj je izvađena slezina. Pa onda je, kažu neki, Miljana Kulić dobila bakteriju pa imala i povišenu temperaturu. Osoba koja je najveća podrška Miljani Kulić u ovim momentima je zasigurno Nenad Macanović, Bebica, ali i njeni fanovi. Mnogi su se pitali da li je Zola bio. Zola je to i demantovao u emisiji Narod pita kada je rekao da nije išao kod Miljane da se vide u bolnici. Već skoro mjesec dana od kako je primljena u bolnicu, Bebica i porodica su apsolutno tu za Miksi, a ovoga puta on je objavio na društvenoj mreži Instagram i njega i Miljane kako su i zagrljeni.